Na sednici opštinskog veća Gornjeg Milanovca razmatrano i usvojeno 8 tačaka. Među najvažnijim temama bilo je razmatranje programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja. Prvobitnim budžetom opštine Gornji Milanovac za 2020. godinu planirano je da uvećanje podsticaja za poljoprivredu bude 10% veći u odnosu na prethodnu godinu. Budžet za poljoprivredu je 55 miliona i mi svakako smo danas dobili saglasnosti od Republike Srbije, Ministarstva poljoprivrede, a i od većnika opštine Gornji Milanovac da sa tim planom možemo da nastavimo i u narednim danima biće raspisan konkurs za sve poljoprivredne proizvođače da se prijave kao i svake godine. Postoje neke stvari koje smo takođe uvideli da treba da uvećamo, tako smo na primjer jednu od podsticajnih mera kada je nabavka novih traktora u pitanju sa 400.000 povećali na 600. Kovačević je naglasio da je bitno da poljoprivredni proizvođači osiguraju svoje gazdinstva i svoje proizvode. Opština je nabavila 51 protivgradnu raketu i odvojila deo sredstava za subvenciju protivgradnim strelcima za njihov rad. Kovačević je istakao da je budžet opštine stabilan i da nema odustajanja od projekata planiranih za ovu godinu. Komentarišući posljedice vanrednog stanja na području opštine, on je rekao da je opština Gornji Milanovac prošla dobro kroz pandemiju. Dobro vođenom politikom, ekonomskom politikom pre svega opštine Gornji Milanovac, mi smo u svakom momentu na računu imali dovoljno sredstava, mogu vam reći, za plate svih indirektnih i direktnih budžetskih korisnika i za sve potrebe koje treba opštine do kraja godine. Tako da nikad nismo bili finansijski jači, dobro smo, domaćinski smo upravljali sredstvima i od danas ćemo moći da nastavimo sa svim javnim nabavkama koje smo stopirali pre pandemije kada su u pitanju svi infrastrukturni projekti. Deo novca opredeljen za izgradnju zgrade Centra za socijalni rad biće iskorišćen u više namena, a jedna od njih je uređenje dečijih igrališta. Od Ministarstva za demografiju i populacionu politiku Gornji Milanovac je dobio deo sredstava za uređenje prostora predviđenih u ovu namenu. Obzirom da smo tražili za dva dečija igrališta i vrednost ukupnih radova je bio 15 miliona, oni su nam odobrili za deo projekta od jednog igrališta i mi hoćemo bar taj deo da realizujemo da ne bi vraćali njima novac u budžet. Tako smo od 4 miliona mi opredelili sa budžeta opštine i uradit ćemo igralište koje je u samom centru grada iznad zgrade starog suda, znači potpuno ćemo ga rekonstruisati i napraviti onako kako bi ono trebalo da izgleda i sa bezbednostnog aspekta za decu i sa više mnogo sprava i prostora za razonodu. Druga namena u kojoj će biti preusmerena sredstva je asfaltiranje dela koji se odnosi na parkiranje vozila u ulici Vojvode Milana, što nije bilo predviđeno projektom, kao i asfaltiranje kružnog toka na izlasku iz Ljubitske ulice.